A u nastavku smo slikom u Bonu. Uživo kolega Mehmed Smajca, Deutsche Welle, donosi pregled najvažnijih događaja u sedmici na izmaku. Mehmede, dobro jutro. Ivana, dobro jutro tebi i svim gledateljkama i gledateljima iz Bona. Mehmed, evo već nekoliko sedmica zaredom naša prva i glavna tema je migrantska kriza u Bosni i Hercegovini. Njemačka javnost je najviše pažnje sada odlučila posvetiti odluci bosansko-hercegovačkih vlasti da iz zemlje protjera inostrane volontere koji su u kampu Vučjak u Unsko-Sanskom kantonu pomagali migrantima. Među njima je i Nijemac Dirk Planert. Kakva je zapravo reakcija u njemačkim medijima i njemačke javnosti generalno? Ivana, njemačka javnost je, moram priznati, malo iznenađena odlukom BH vlasti i sa nevjericom prati vijesti o migrantima u Bosni i Hercegovini, posebno na Vučjaku. Recimo, list Tageszeitung piše da je situacija u spornom kampu nakon odluke Ministarstva zdravlja Unsko-Sanskog kantona da zabrani rad inostranih volontera za oko 700 izbjeglica postala još nepodnošljivija. List piše da su lokalne vlasti preopterećene, ali i da iz Međunarodne organizacije za migracije zahtijevaju da se BH političari konačno aktiviraju. S druge strane, prvi program njemačkog javnog radio-televizijskog servisa ARD prenosi riječi njemačkog humanitarca i novinara kojeg ste pomenula Dirka Planerta, koji kaže da je jedini razlog takve odluke taj što je skrenuo medijsku pažnju na Vučjak, što je doprlo čak i do političara u Evropskoj uniji. On kaže da se volonteri jednostavno žele učutkati i isključiti iz cijele priče o migrantima na Vučjaku. Reporteri ove medijske kuće prenose riječ jednog Pakistanca koji kaže da su higijenski uslovi u kampu veoma loši i da i najmanja rana u takvim uslovima postaje sve gora i gora. On isto tako kaže da nema novca da ide dalje i da je sada zabranjen rad i onom malom broju ljudi koji im je pomogao. Da kažem još da novinska agencija, recimo DPA, piše da se i međunarodna zajednica mora osvrnuti na Bihać kako ne bi došlo do još veće humanitarne katastrofe, a ona je neizbježna ako se ne poduzmu hitne mjere jer je zima na pragu, piše DPA. Mehmede, u Beču će u nedjelju ispred ambasade Bosne i Hercegovine biti održani protesti solidarnosti sa izbjeglicama i migrantima. O čemu se tačno radi? Pa, riječ je o protestu solidarnosti sa izbjeglicama i inostranim volonterima koje su BH vlasti protjerale iz zemlje. Protest inače organizuje bečki reper Kid Pex, koji je inače dugogodišnji humanitarac. On zajedno proteste organizuje sa borcima za zaštitu ljudskih prava Filise Birgine i Georgom Hohekerom, koji u Beču često organizuju humanitarne koncerte. Kid Fix je prije dvije sedmice bio na licu mjesta i uvjerio se u aktuelno veoma loše stanje na terenu, kako kaže. Organizatori protesta u Beču od BH vlasti zahtijevaju da prestane sa neljudskim odnosima prema migrantima u Bosni i Hercegovini, jer, kako kažu, ljudima nije mjesto na deponiji smeća. Isto tako poručuju da je umiranje neizbježno u kampu kojeg toleriše Evropska unija i koji nije napravljen tako da se u njemu može provesti zima. Također se zahtijeva hitno i pružanje pomoći ili pronalazak alternativnog rješenja za kamp Vučjak. Još isto tako se navodi da migranti ne smiju biti tjerani u ruke hrvatske policije koja ih tuče. Inače, na taj problem još u početku marta, kao što već poznato, skrenuo pažnju i Massimo Moratti, stručnjak za Europu iz Amnesty Internationala. On je rekao da hrvatski policajci uz primjenu sile vraćaju migrante u Bosnu i Hercegovinu, kao i da im oduzimaju lične stvari. Inače, austrijski reper Kid Pex kaže da nema drugog rješenja nego izlazak na proteste pred ambasadu Bosne i Hercegovine, posebno nakon što su mu BH vlasti zabranile ulazak u zemlju sa humanitarnom pomoći koju je sakupio u cijeloj Austriji. Mehmede, sada da se okrenemo i drugim aktuelnim temama za ovo područje, za naše govorno područje. Hiljade stranih pripadnika takozvane Islamske države nalazi se u kurdskim logorima na sjeveru Sirije. Većina evropskih država odbija da primi natrag svoje državljane koji su bili pripadnici redova takozvanog ISIL-a. Njemačka također, međutim, Kosovo je postupilo drugačije i Deutsche Welle je imao ekskluzivnu priču o ovom slučaju. O čemu se radi?
Pa Kosovo je polovinom aprila prihvatilo 110 kosovskih državljana iz propalog terorističkog kalifata, takozvane islamske države. Riječ je inače o osobama koje su ranije bile zarobljene u kurskim logorima na sjeveru Sirije. Novinska ekipa Deutsche Welle koja je boravila na Kosovu navodi da su akciju sa povratnicima na Kosovo omogućile Sjedinjene Američke Države jer su Amerikanci u vezi sa Kurdima, što nije opet slučaj sa Kosovom. Naš tim je razgovarao sa jednom od povratnica koja je u takozvanoj islamskoj državi živjela 5 godina i koja je za to vrijeme imala čak 3 supruga. Za terorističku paravojsku je poginuo i Kosovar sa kojim inače sa 17 godina otišla na područje takozvane islamske države i tada je slagala ocu da ide na odmor u Tursku. Njen treći suprug je još uvijek živ i kurske vlasti ga drže zatvorenog u jednom logoru na sjeveru Sirije. Inače, gledan u odnosu na broj stanovnika, ni iz jedne evropske zemlje nije više ljudi otišlo u takozvanu islamsku državu kao sa Kosova, čak se recimo procjenjuje da ih je bilo više od 400. A od 2014. godine uhapšeno je više od 150 pristalica takozvane islamske države, više od 80 njih je dobilo i dijelom dugogodišnje zatvorske kazne na Kosovu, a velika nezaposlenost, nedostatak perspektiva za budućnost među mladima i jednostavno sve prisutna korupcija su učinili svoje tako da je Kosovo postalo žarište radikalizacije. Inače, više od 95% Kosovara su sunitski muslimani, oni tradicionalno slijede jedan liberalni islam, mnogi žive sekularno. Međutim, poslije rata na Kosovu 99. povećao se uticaj konzervativnih struja. Mensur Hoti, sa kojim su razgovarale kolege sa Deutsche Welle, inače direktor sektora za javnu bezbjednost, smatra da su za to odgovorne prije svega Saudijska Arabija, ali i druge zemlje Perzijskog zaliva. Nemamo, Mehmede, još mnogo vremena. Njemačka je obilježila godišnjicu ujedinjenja. Nakon toliko godina, je li Njemačka zaista istinski ujedinjena i ima li razlika između istoka i zapada zemlje? Njemačka, Ivana, jeste ujedinjena, a razlike još uvijek također postoje. Na to je ukazala i njemačka kancelarka Angela Merkel na centralnoj svečanosti povodom godišnjice ponovnog ujedinjenja Njemačke, koja je rekla da je do sada u procesu ujedinjenja mnogo postignuto, ali da proces ujedinjenja još nije završen. Ona, Ivana, isto tako rekla da proces ujedinjenja u glavama građana još uvijek traje. Merkelova je ukazala recimo na nezadovoljstvo koje vlada među građanima područja koje je nekada pripadalo isto i Njemačku, ali isto tako zatražila i razumijevanje za njihovo nezadovoljstvo. Kada smo kod razlika, razlike između istoka i zapada Njemačke su još uvijek vidne, kako u političkom, tako i u ekonomskom smislu. Recimo, prema rezultatima ispitivanja javnog mnijenja, više od polovine ispitanih Njemaca u istočnim dijelovima zemlje smatra se građanima drugog reda. To nezadovoljstvo je s druge strane iskoristila i desno populistička stranka Alternativa za Njemačku, koja na istoku zemlje ima veliku podršku. Inače, građani na istoku Njemačke osjećaju se ostavljenim na cjedilu i zapostavljenim od zvaničnog Berlina, jer su životni uvjeti mijenjani mnogo sporije nego što su to nakon ujedinjenja obećavali zapadni političari. Evo samo za kraj imam još, mislim, samo toliko vremena da kažem da Nijemci na zapadu Njemačke zarađuju godišnje u prosjeku 10.000 eura više nego Nijemci na istoku Njemačke. Vrlo zanimljiv podatak, Mehmede. Evo, imamo još vremena za jednu temu. Kada već govoriš o nesigurnosti jednog dijela građana u Njemačkoj, juče je u oko 1000 džamija u Njemačkoj održan dan otvorenih vrata, a sve su glasni oni koji zapravo govore o osjećaju nesigurnosti među muslimanima koji žive na teritoriji Njemačke. Tako, Ivana, generalni sekretar je Centralnog vijeća muslimana Abdel Samad El Yazidi je recimo rekao da su muslimani u Njemačkoj nesigurni i uplašeni nakon neprekidnih neprijateljstava i napada na njihova mjesta bogosluženja. Inače, zvaničnih podataka za ovu godinu još uvijek nema, ali ministarstvo recimo unutrašnjih poslova je navelo da je 2018. godine u cijeloj zemlji registrovano 813 napada na muslimane i džamije. Mnogi su uplašeni i zabrinuti, neki su s druge strane i ljuti, kažu: mi smo građani ove zemlje, religijski sloboda je definisana ustavom, nas napadaju samo zato jer smo muslimani i praktikujemo vjeru. Inače, za zaštitu vjerskih institucija u Njemačkoj su zadužene savezne zemlje, a nnakon krvoprolića u džamija na Novom Zelandu, u kojima je, kao što znamo, život izgubilo više od 50 ljudi, ispred velikog broja džamija u Njemačkoj za vrijeme džume namaza su policajci, a na kompletnog nadzora do duše nema ni u jednoj džamiji u Njemačkoj. Hvala lijepo, Mehmede, kao i svakog petka na ovom uključenju iz Bona u Novi dan. Hvala na gostoprimstvu i do narednog petka. Svako dobro.
Do narednog petka, lijep pozdrav, bio je ovo Mehmet Smajić, kolega sa Deutsche Wellea, koji je izvijestio o najaktuelnim događajima u sedmici na izmaku, pogotovo u medijima sa njemačkog govornog područja. Ovim uključenjem završavamo i današnji Novi dan. Sve propušteno potražite na našem portalu n1info.com, a vašoj pažnji od 12 sati preporučujemo emisiju Newsroom. Uživo ćete moći da gledate i spektakularan doček Amela Tuke na Sarajevskom aerodromu, ali i u rodnom Kaknju, zato ne mijenjajte kanal, na pravom ste mjestu.